شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Draga braće i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za večeras odlučio sam govoriti o jednoj temi koja možda, hajde kažemo tako, malo i kasni od onog našeg uobičajenog adeta da pratimo nekakva dešavanja kroz našu hidžresku ili godinu ili nekakva dešavanja, znači koja su aktuelna, pa shodno tome nešto se i progovori. Malo ću iskočiti to iz tog jel, uobičajenog našeg adeta, zato što je vjera za čovjeka muslimana uvijek aktuelna i zato što čovjek uvijek ima da uči iz lekcija koje nam je ostavio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali da to može biti i problem, jel, da čovjek pokatkad ne razumije stvari, da ne razumije dešavanja oko sebe, da ne razumije gdje se on nalazi, najbolje nam mogu možda ilustrirati jedna anegdota, jel, gdje kaže da je nekakav čovjek, hajde kažem musliman, ušao u birtiju i pita ko je ovdje Miloš. Kaže, ko je ovdje Miloš? Pa se javi neki, kaže, ja sam Miloš, i on izvadi pištolj i upucava. Pa ga ljudi pitaše, čovječe, šta uradi? Zašto ubi čovjeka? Kaže, znaš li ti da je on ubio Murata? Da on ubio Murata? Pa kaže, ti sve znaš ti kad je to bilo? Kaže, ja sam tek jučer čuo da je nekakav Miloš, jel, taj Obelić, ubio sultana Murata. Toliko, znači, za neke informacija ljude kasni. Imamo takav tip ljudi koji hoće, nije svjestan situacije u kojoj jeste, ne prati dešavanja, no međutim ovo se ne odnosi i na ovu stvar o kojoj ćemo mi večeras govoriti, a to je hidžra Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Fino bi bilo možda da smo mi uspjeli da se obratimo u oči toga dana ili u tom nekom jel periodu, ali lekcije koje nam pruža hidžra, uputa koju nam je Allah subhanahu wa ta'ala ostavio sa ovim događajem je nešto što se treba svakodnevno učiti, svakodnevno se sjećati i ne smijeta jel da i večeras progovorimo o tom velikom događaju koji je promijenio istoriju. Budući da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jel, kao što je poznato, preselio se sa muslimanima iz neplodnog tla za islam, za davu u zemlju, u predio, jel, koji je bio pogodan da se širi Allahova subhanahu wa ta'ala vjera. Što se tiče samih događaja koji su ili samo slijeda događanja, to je manje više svima nama poznato kako se odvijala sama hidžra, pripreme za hidžru i ostalo, tako da mi večeras nećemo govoriti o tome kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jel fizički se preselio iz Mekke u Medinu, nego ćemo govoriti o nekakvim dešavanjima, jel, nekim posebnim segmentima u svemu tome koji će nas podučiti kako da budemo požrtvovani, kako da budemo od onih koji se uzdaju Allaha subhanahu wa ta'ala kada se pred nama nađe nekakav veliki zadatak ili nekakva velika iskušenja. Mi znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Mekki mnogo toga proživio od nevjernika. Zlostavljan,
napadan, prozivan raznim imenima i nema šta nisu govorili o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i onome s čijim je on došao. Tako da je došlo vrijeme da se više nije moglo podnositi takvo stanje i da je Allah subhanahu wa ta'ala htio hajra ovoj vjeri i htio je jel, da se nađe drugo plodno mjesto za tu novu vjeru koja je se pojavila, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odrekao se svega što je imao u Mekki, ostavio svoje najdraže mjesto i zaputio se ka Medini. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je izlazio iz Mekke, okrenuo je se prema njoj i rekao, kaže, Wallahi inneke la khairu ardi Allah wa ahabu ardi Allahi ila Allah. Kaže, tako mi Allaha, ti si najbolja, obraća se Mekke, ti si najbolja Allahova zemlja i Allahu najdraža zemlja. I kaže, da me nisu iz tebe istirali, nikada ne bi izašao. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio jako tužan, jel, zbog toga što je morao da napusti svoju kuću, da mora napusti svoje mjesto, da napusti Kjabu, da napusti ono za što je znao, jel, i za što mu je Allah subhanahu wa ta'ala objaćao da će se vratiti u to, jel. Pa je u ovome, jel, u samom preseljenju iz Mekke u Medinu velika lekcija za muslimane o požrtvovanju. Da čovjek radi Allahu i subhanahu wa ta'ala vjeri pokatkad treba ostaviti i nešto što mu je drago. Sve je lijepo dok je čovjeku ono glat ide njegovo služenje Allahu subhanahu wa ta'ala, dok se podudara sa prohtjevima i porodce, prohtjevima, ne znam ja, familije nekakve uže ili šire. Sve je to lijepo dok ide potaman. No međutim, kada se pođu dešavati problemi, kada bude teško obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala u nekakvom području ili mjestu, čovjek se treba nečeg odreći. I to je ona lekcija, jel, koju čovjek doživljava iz sirije Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iz hidžre, jel, i preseljenja iz Mekke u Medinu. Znamo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio jedini koji je patio i kome se ta dešavanja teško odvijala i bila, znači, mukotrpna. Znam za slučaj Ebu Seleme kada je htio da izađe, jel, kada su htjeli da izađu iz Mekke u Medinu, da su mu odveli, kada su saznali porodca, njegove žene, jel, familija, uzeli su nju, oteli nju i njegovo dijete. Šta više, znamo kako se desio onaj slučaj kada su saznali, jel, za to jedna i druga porodca, pa su htjeli da jedni uzmu dijete sebi, drugi su htjeli da ga uzmu sebi, pa su mu istrgli ruku, tegleći to dijete, pa su zadržali Umu Seleme i njeno dijete, jel, u Mekki, i kaže se da je nakon godinu dana tuge koje je provela za svojim mužem i zbog toga što je se to desilo i za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje, da su se njeni sažalili i pustili, jel, da ode u Medinu. Dakle, vidimo o kakvim se slučajima radilo, ali to muslimane nije sprečavalo da se odazovu Allahovoj subhanahu wa ta'ala naredbi. Imamo isto tako slučaj Suhejba Rumija, koji je htio da učini hidžu, pa su ga spriječili od te namjere i rekli su, došao si nam kao bjednik, primili smo te kao bjednika, obogatio se među nama i sada hoćeš da izađeš, jel, izneseš tu svu trgovinu, taj imetak, taj kapital koji si zaradio među nama, pa kaže, jel vama bitan kapital, kaže, jeste, da se nagodimo, uzmite moj imetak, on se nalazi na tom i tom mjestu, a pustite me da ja odim i obavim hidžru. Pa su tako i radili, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, uspjela ti je trgovina, o Suhejb. Znači, vidimo da se ljudi odricali svoje familije, da su bili spriječeni od svojih najmilijih, jel, od svoje supruga i svoje djece na tom putu, da su ostavljali svoj imetak, svoje najdraže mjesto i tako dalje, ali su sve
to uradili radi Allaha subhanahu wa ta'ala zato što su bili spremni da se odreknu, da se odreknu u ime Allaha. I ovo odricanje u ime Allaha je velika stvar u vjeri, velika stvar u islamu, da čovjek se odrekne svojih prohtjeva, svojih nekakvih požuda, nešto što mu je drago radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Bez obzira da li to bilo poznato nekome ili nepoznato, mi svi znamo šta imamo između sebe i Allaha subhanahu wa ta'ala, nekakvih tih loših stvari, i to treba ostaviti radi Allaha subhanahu wa ta'ala, pa kaže se da je najbolji muhađir onaj koji ostavi ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, znači u prvom redu su to grijesi, od počevši od onih najveći pa silazno dole. Isto tako, druga lekcija koja nam se nudi u hijđri Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste da ne treba i ne smije čovjek musliman da gubi nadu, da pada u očaj, da osjeti nikakvo beznađe zbog toga što su prilike koje vladaju oko njega teške, što vidi da nema izlaza u određenim situacijama, da li se one ticale njegovog ličnog života ili vjere za koju radi, pa vidi da mu je teško, da nema rezultata. No međutim, lekcija koju imamo u siri Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vrijeme, znači činjenja hidžre, je velika stvar i treba toga biti svjestan, jer znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije nego što je uradio hidžru pokušavao naći plodno tlo za davu, da je odlazio od jednog plemena do drugog plemena, da je iskorištavao vrijeme dolask hadža, jel, koji se odvija u to vrijeme u izokrenutoj verziji, pa bi otišao kod plemena tog, pa su ga odbili, pa kod drugog plemena i tako dalje, i govorio: ima li čovjek koji će me sačuvati, koji će me uzeti u okrilje, zaštititi me, jer zaista me Kurejiš, pleme Kurejiš sprečava da dostavim poslanicu svoga gospodara. Pa kaže se da je tako znao obilasti po 15 plemena, jel, i nudio im vjeru, nudio im da ga zaštite, da mu daju prostora da radi za Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Znamo kako se desilo kada je ošao u Taif, kako su ga napali, kako su ga bacali na njega kamenice i tako dalje, puštali na njega oni ljude, jel, ili djecu, huškali i tako dalje. Čak su i pustili krv Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na tom putu, i bilo je bezuspješno. I onda Allah subhanahu wa ta'ala nakon svih tih pokušaja daje mu rješenje, daje mu, nudi mu put, jel, u Medini. Allah subhanahu wa ta'ala je znao odma gdje je dobro za muslimane i mogao ga odma naputiti i dati da se izdešavaju ti događaji koji su bili se desili kao uvertira u samu hidžru, od oni prisjega i tako dalje, i slanje zaslanika i tako dalje, znači sve što se odigralo, Allah je to mogao odmah uraditi. Čim su ovi Kurešijevići oduprli se davi, čim su pokazali da ih to ne interesuje, Allah je mogao dati da se to izdešava u vrlo kratkom vremenu i desila bi se hidžra, desilo bi se ono, jel, hajra što je se desilo u Medinu. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje mudrosti ostavio da se sve ovo odvija svojim redom, da bi muslimani znali kada sutra dođu u sličnu situaciju da ih ljudi ne prihvataju, da ljudi odbijaju, da ljudi nisu spremni da ih podrže u hajru koji oni pozivaju, da znaju da trebaju da saburaju, da znaju da trebaju ići stopama Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i raditi i pokušavati mnoštvo puta, i onda Allah subhanahu wa ta'ala svojim iskrenim robovima, onim koji budu išli i radili po sunnetu svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svemu, pa i u ovome, upornost, negubljenje nade i tako dalje, Allah će dati plemenite i lijepe rezultate. U porodici, u radu sa svojim djetetom, ne znam nija, u familiji, sa svojim komšilukom, u pozivanju svoga naroda, znači čovjek ne treba gubiti nadu i treba znati da sve što doživi od neprijatnosti, nelagodnosti na tom putu, da će za to biti nagrađen. Pa mu je to utjeha
koji svakako treba nalaziti u tim teškim trenucima. Isto tako nije bitno, u stvari nije beznačajno i bitno je s kim čovjek radi određeni hajr. Na tom putu dave nije svejedno da li bio sa ovim ili sa onim. Zašto? Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učinio hidžru i odabrao sebi saputnika. Nije uzeo najjačeg ashaba koji je imao jaku fizičku snagu pa kaže ti mi trebaš. Nije gledao ko je najimućniji, nije gledao neke druge veze koje se danas traže od ljudi, nego je gledao bogobojaznost. Bogobojaznost osobe s kojom će ići učiniti hidžru, a to je, znači izbor je pao na Ebu Bekra, koji znamo kako je ga opisao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže kada bi iman svih vamo muslimana stavili na tas vage, a iman Ebu Bekra, na drugi tas vage prevagnuo bi iman Ebu Bekra. Dakle, sa takvim čovjekom je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da putuje i šta više najavio mu je prije samoga polaska na određeno vrijeme, dao mu je išaret da se priprema i fizički i psihički i imanski, da se priprema za ovako veliki trenutak i očekivao je s nestrpljenjem kada će doći vrijeme da uputi se sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na to najznačajnije putovanje u istoriji čovječanstva, tako su on doživljavali. Pa nije sjedio skršeni ruku i kao što mi to radimo i čekamo da se nešto izdešava i da nas Allah počasti, nego je radio, pripremao se, pa kaže poslanik, jel, kada mu je rekao i dao mu išaret, dao išaret za hidžrom, kaže da je počeo pripremati dvije jahalice, dvije svoje odabrane deve koje je imao. Imao je znači mnoštvo deva, ali je odabrao dvije deve, posebne deve za to putovanje i onda je posebnom hranom hranio da bi bile što jače, bile što spremnije. Pa se kaže da je čekao 4 mjeseca i hranio, pripremao te jahalice, vježbao ih za to veliko putovanje. Znači, bilo je priprema, bilo je od strane tih najboljih ljudi koji su bili tako vrijedni kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ali nije izostalo kod njega, nije izostalo znači to pripremanje i od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači odabir tog društva. Pa je jako bitno da čovjek zna s kim će da radi određene stvari, u kakvom društvu želi i treba da boravi i u kakvom timu treba da igra. Jer ljudi će svjedočiti jedne za druge. Čovjek će biti proživljen na vjeri svoga prijatelja, jel kako se kaže. Oni s kojim si boravio, s njima ćeš biti i proživljen, pa bi čovjek trebao birati koga da uzme sebi za prijatelja, koga da uzme sebi za pomagača u svojim projektima, u svom životu, privrednom, ovom ili onom, znači nije bitno, da sebi odabira pravo društvo. Pa kada je došao trenutak, trenutak preseljenja iz Mekke u Medinu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada mu je rekao Ebu Bekru, kaže Aisha radijallahu anha, onda je on zaplakao. I kaže, tako mi Allaha, govori Aisha radijallahu anha, njegova kćerka, mislila sam do toga dana da niko ne može plakati od dragosti dok nisam vidjela svoga oca Ebu Bekra da plače od dragosti. Da čovjek, još čovjek, i da plače od dragosti što je došao trenutak da se uputi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i učini hidžru. Mi to ne doživljavamo možda tako kako su oni to doživljavali. Mislimo to je nešto obično. Ali to su oni znali koliko vrijedi, koliko je to velika čast od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa Ebu Bekr na čitavom to putovanju znao kako se ponašati. Kada bi bio
kada bi bila noć, kada bi bila nekakva opasnost ili nešto, išao bi ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad su ulazili u pećinu, ušao bi prije njega, pogledao ima li kakva životinja, nešto što bi moglo nauditi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa bi to on prvo riješio, pa bi tek onda došao i rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da izvoli i da uđe. Osim toga, kada pogledamo kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve izorganizovao, nije on tako išao grlom u jagode kao se kaže kod nas, i krenuo ti on za Medinu. Omer radijallahu anhu je tako nekako postupio. Bio je snažan, bio je odvažan i rekao kad je išao u Medinu, kaže, ja idem, ko hoće da mu ostanu žena, udovica, djeca, siročad, neka izađe. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to tako uradio, nego je mnoštvo stvari odradio, isplanirao prije nego što se to desilo. Pa znamo da je odabrao sebi jednog od najboljih vodiča koji je dobro poznavao teren i puteve kroz pustinju, iako je bio mušrik, platio ga je za uslugu. Zatim je odabrao, kao što smo vidjeli, najboljeg druga, odabrao ili uzeo najbolje jahalice, otišao u suprotnom smjeru, ostao 3 dana pećini i tako dalje. Znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na tom putu iskoristio sve moguće potencijale koji su bili od značaja. Djeca Ebu Bekra su bila, čitava njegova porodica je bila angažovana na ovom, na ovom putovanju. Njegove kćerke su donosile hranu, donosile su im hranu. Sin Ebu Bekra je donosio informacije, boravio bi među Kurešijama čitav dan i onda bi donosio informacije šta Kureševići spremaju, šta dogovaraju, u kom smjeru idu. Onaj čoban koji je čuvao stoku Ebu Bekra bi išao za njima i zatirao bi tragove koji su oni ostavljali za sobom, nahranio bi sa mlijekom stoke i tako dalje. Vidimo da su oni angažovali čitav tim su angažovali da bi ta akcija, da bi to uspjelo. I nemojmo mi misliti da neka najobičnija stvar, da organizuje čovjek nekakvu tribinu ili da bilo šta uradi, pa čak i ovako predavanje, da organizuje, treba čovjek neko doći, otvoriti vrata, treba neko naložiti, treba neko uraditi ovo, treba ono, znači mnoštvo tih stvari treba se izdešavati da bi nešto bilo u nekakvom, očekivanom obliku. I svi ovi koji rade, koji su angažovani, ili čovjek samim angažovanjem i upošljavanjem ljudi na nekakav hajr, imaće, ako Bog da, nagradu, nagradu kada nekog postakneš na taj hajr. I ljudi koji su dolazili poslije doživljavali su hidžru Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili taj sunnet koji se desio u toku hidžre nešto što je vezano za uspjeh. Pa kaže se da je jedan od učenjaka, zaboravio sam njegovo ime, bio tražen od te neke vladajuće ekipe vladara koji su bili nepravedni u to vrijeme, bio je tražen, pa ga jedan od njegovih prijatelja sakrio, kaže, s konima negdje, i on ga je stavio na neko bezbjedno mjesto. Pa kaže, poslije 3 dana dolazi on ovom svom prijatelju, kaže, nađi mi drugo mjesto da se preselim. Pa kaže, čovječe, gdje ćeš ići, vidiš da si tu sigurno, niko te nije našao, kaže, nađi mi drugo mjesto. Pa kada mu je našao i kada je preselio ga na drugo mjesto, kaže, zbog čega si to uradio, kaže, zaista je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada su ga tražili, kada je putovao iz Mekke u Medinu, kaže, on se sakrio 3 dana, bio, pa je onda promijenio mjesto. Znači, u ovim najtežim trenucima, kada su bježali, kada se spašavali svoj život i svoju vjeru, gledali su da to bude onaj po sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa planiranje i strategija koju muslimani trebaju da imaju također se, znači, može uzeti od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u činu ili događaju preseljenja iz Mekke u Medinu. Danas će to možda poprimiti malo savremenije oblike, ali u suštini to ostaje to.
da čovjek musliman razmišlja kako na najbolji način da svoje djelo koje radi ili svoj hizmet Allahove vjere odradi na najbolji način, na najprofesionalniji način. U to vrijeme nije ništa bilo profesionalnije. Znači, od iskusnog vodiča, od dobrih jahalica, znači to je bilo najsavremenije. Danas bi to bilo neki možda uređaj ili nešto drugo, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je ostavio lekciju kako da razmišljamo i radimo za Allaha subhanahu wa ta'ala vjeru. Zatim sljedeća lekcija koju možemo uzeti jeste da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije zadovoljavao sa nekakvim privremenim polovnim rješenjima za Allaha subhanahu wa ta'ala vjeru za koju je radio i za koju je sve žrtvovao. Mi znamo da su mu mušrici nudili, kaže, obožavaj ti naše kipove godinu, mi ćemo tvoga gospodara godinu. Znači, to je bio neki polovičan, jel, dogovor, nekakvo rješenje, jel, koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prihvatio. Pa su mu kasnije nudili, jel, došli su mu i pošli mu nuditi razne opcije, evo ti, hoćeš i metak, daćemo ti, hoćeš li žene, daćemo ti, hoćeš li vlast, dobit ćeš. Ako si bolestan od toga što ti kažeš da viđaš neke tamo, da imaš pri sebi džine, naćemo ti najbolje lekare, samo se prođi toga. Znači, nudili su mu nekakva rješenja koja čovjek kada bi pogledao, jel, u ovodunjaličkom smislu, da tebe neko riješi u tom finansijskom pogledu, u nekom društvenom pogledu, možda neko se zadovolji, ali onaj koji radi za Allahovu vjeru, on treba gledati široko, treba gledati treba gledati na daleke staze i tražiti rješenja koja su najbolja za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Oni koji rade u sklopu nekakvih udruženja, nekakvih drugih organizovanih skupina, znaju da pokad kad im se nudi nekakva polovna rješenja, međutim uvijek čovjek treba težiti da odradi najbolju stvar za svoga života, da uradi maksimum, da pokuša, jel, onima iza sebe obezbijeti najbolje uslove, znači i od porodice i od familije i ostalih, da im ponudi i plasira najbolja rješenja i najbolje rezultate im ostavi. Isto tako, u samoj hidžri Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem mi vidimo koliko je poslanik bio i koliki je oslonac imao na Allaha. Raznih tih dešavanja je bilo, jel, kao što je bio slučaj kada su ga došli, jel, i stali poviš njihovih glava u pećini, pa se Ebu Bekr, koji je bio isto tako, jel, najbolji gimana, uskomešao se, prepao se, kaže, šta misli, sam kad pogledal dole u svoje noge, kaže, vidjeli nas, otkrili nas. Pa kaže Ebu Bekru, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, šta misliš o dvojici da Allah bude uz njih treći? Jel, u tako teškoj situaciji, zamislite, znači, samo što te nisu pronašli, samo što te nisu ubili, ti kažeš, ima Allah, Allah je uz nas, Allah će nas čuvati, Allah će nas paziti. To ne može osim veliki iman da proizvede. Znamo isto tako za Ibrahima alejhi selam, kada je bacan u vatru, pa mu došao melek i kaže, reci, poželi, šta hoćeš da uradim, kaže, ako je ta pomoć od tebe, ne treba mi, ako je od Allaha, treba mi. Znači, u tim takim momentima gdje se čovjek hvata za slamku, da se ponudi bilo kakvo rješenje, kaj ne, hoće ono pravo rješenje i od pravog izvora, to jest oslonac, čisti oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako kada je Suraka ibn Malik došao i bio, jel, nadomak njih, naoružan ratnik, sposoban, došao i bio u mogućnosti da obavijesti Kurešije i došao u potragu, jel, za onom nagradom koja je bila obećana za onog ko dovede mrtvog ili živog poslanika Ebu Bekra, i Ebu Bekr ponovo se uzbudio, pa kaže, la tahzan inna Allaha ma'ana, kaže, nem ne tuguj, nemoj se žalosti, kaže, Allah je uz nas. Zamislite te trenutke, tako neizvjesne trenutke, jel,
I onda Allah subhanahu wa ta'ala daje da se dešavaju muđize. Ovaj, zašto? Samo zato zbog tog jel, tevekula, zbog tog Allaha subhanahu wa ta'ala određenja. Pa ovako kad čovjek bude imao oslonac na Allaha, kada bude čovjek u vezi sa Allahom subhanahu wa ta'ala, njemu ne može ništa nauditi. Nikakva situacija vanredna, ništa vanjsko što se može ovaj, prijetiti čovjeku muslimanu njime, ne može njemu nauditi ako on bude svjestan da je Allah uz njega i naravno ne bude ovaj, tu Allahu subhanahu wa ta'ala pažnju i njegovu brigu o sebe odbacio svojim griješenjem prema Allahu. Znači da bude čovjek pravi, iskreni Allahu subhanahu wa ta'ala rob i onda da bude siguran da će mu Allah subhanahu wa ta'ala ovaj, pomoći, da će mu se odazvati tako, tako dalje. Od još nekih lekcija koje možemo mi da uzmemo ovaj iz hidžre, jeste lekcija da čovjek treba da napusti Allahove zabrane. Ne imamo mi sada hidžre koji možemo uraditi, jel, ali imamo hidžru napuštanja grijeha, pa kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem el muslimu men selema el muslimuna min lisanihi ve yadihi, kaže musliman je onaj koji poštedi muslimane ili od čijeg jezika i ruku budu sigurni i pošteđeni drugi muslimani, wal muhađiru men hađara ma naha Allahu anhu, a muhađir, pravi muhađir je onaj koji napusti ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Da bi čovjek dobio nagradu, jel, te hidžre u tom kontekstu, jel, da bi se ovaj, osjećao, da bi bio u tome svemu, ima šansu, jel, da to radi kroz napuštanje Allahovi subhanahu wa ta'ala ovaj, zabrana. Isto tako, od stvari koje trebamo napuštati i izbjegavati jesu oni ljudi koji griješi, griješnici, razvratnici i drugi koji praktikuju neke ružne i zabranjene stvari, ovaj, jer Allah savjetuje svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem da izbjegava ljude loše, ovaj, da ih na lijep način izbjegne, da ih zaobiđe i tako dalje. Pa bi to isto tako trebala biti lekcija ovaj, čovjeku da bira društvo, da bira svoje prijatelje, svoje pomagače, kako smo kazali. I još jedna stvar jeste da čovjek ovaj, svojim srcem napusti dunjaluk, ovo dunjalučko, i da se preseli u ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, u brigu za Allahu, znači da bude muhađir i u svome srcu, da njegovo srce više ne bude vezano za dunjaluk, nego da ga preseli iz tog ovo dunjalučkog u ahiretsko i da sva njegova razmišljanja budu ovaj, usmjerena ka tome kako će zadovoljiti svog gospodara, hoće li on biti zadovoljan ovaj, njime i sa njegovim postupcima, ovaj, jer na kraju krajeva sav njegov ishod, sav njegov rad zavisi od toga zbog čega je bila ta njegova hidžra, zbog čega je onaj, zbog čega su ta njegova djela, da li je to radi Allaha subhanahu wa ta'ala ili radi to nekog drugog, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čija hidžra bude radi Allaha i njegovog poslanika, njegova hidžra će biti radi Allaha i njegovog poslanika, ako čija bude hidžra radi dunjaluka i radi žene da bi se ovaj oženio, njegova hidžra će biti radi toga. Znači tako će se i vrednovati. Pa čovjek ako hoće da ovaj ima nagradu muhađira, da ima da radi onako kako radi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači svojim srcem i svojim nijetima i svojim ovaj tim osjećajima, treba da napusti ovo dunjaličko, ovo dunjaličke materijalne interese ili neke druge prirode, ovaj, i da se okrene Allahu subhanahu wa ta'ala. Isto tako, pokatkad čovjek će biti susrećan sa, ili sukobljan sa nekakvim problemima, stalo ti je možda do nekih ljudi, ne znam ja, ali osjećaš ti da je veličina onoga negativnog veća od onog pozitivnog u tim nekim određenim stvarima. I ovdje isto tako dolazi lekcija da pokatka čovjek treba napraviti rez.
rez, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oselio se, drago ti je sve, drago i Kaaba i taj harem i kuća i gdje se rodio i sve, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio rez. Pokatka čovjek isto tako treba i sa nekim ljudima napraviti rez. Kada vidiš da ti dolazi problema, neprestano dolazi problem, ne možeš napraviti pomaka, pokušao si, radio si ovo, radio si ono, ostaje ti da primjeniš i ovu lekciju iz Hidžre Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da povučiš jednu liniju, da napustiš te ljude s kojim ne možeš napraviti hajra, koji ti smetaju, koji ti potplaću noge, da napustiš te ljude i da pokušaš raditi sa drugim ljudima. Neko je taj tebi drag, ostani u lijepim odnosima s njim, ali pokušaj možda i ovu lekciju s njima uraditi. Otprilike to je bilo neki 5-6 manje ili više nekakvih lekcija koje smo spomenuli, a koje se mogu uzeti iz Hidžre Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekli smo na početku, možda bi utjecaj ili razmišljanje čovjeka bilo daleko veće da smo to kazali i kažemo iduće sedmice ili za dan, dva dolazi Hidžra, sjetimo se. Možda bi bilo malo svježije sjećanje na taj datum i na taj događaj, no međutim ne smeta jel da čovjek i mimo toga govori o nekakvim dešavanjima, nekakvim poukama i lekcijama koje se dešavale u Siriji Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja molim Allaha uzvišenog da zaista ove lekcije budu pri nama, da uzmemo pouke iz Hidžre Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovo što smo čuli i mnoštvo drugog koje znamo, a nismo spomenuli. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi koje smo kazali budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Odžezakum Allahu kullal khair.